U Bečeju su nedavno izbušena dva nova bunara u okviru fabrike za proizvodnju i distribuciju vode za piće. Radove u vrednosti od 27 miliona dinara finansirao je pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Šta nama donosi bušenje ova dva bunara? Imamo negde oko povećanje oko 20 do 25 litara u sekundi, što dovodi do povećanja ukupnog kapaciteta fabrike vode na negde oko 100 litara u sekundi, što će u mnogome dovesti do sigurnije i konstantnije vodosnabdevanja u opštini Bečej. Također bih želeo da napomenem da će ovo povećanje otvoriti mogućnosti za nove korisnike iz oblasti privrede. Također bih želeo da iskoristim priliku da se zahvalim najpre jedinici lokalne samouprave, također i pokrajini, jer mi kao javno preduzeće, a ne znam ni jedno drugo u okruženju koje bi moglo samo da isfinansira, složit ćete se sa mnom, ovu, da kažemo, kapitalnu investiciju. Od 2014. godine zapravo i tada sam bio predsjednik opštine i zajedno s direktorom Grbićem opredelili smo se za kontinuirano ulaganje u poboljšanje vodosnabdevanja i praktično kada pogledamo taj period u proseku svake godine od tada do ove godine se bušio jedan bunar, ako uprosečimo, jeli. Dakle, značajna finansijska sredstva i ako to prevedemo u finansijski deo, dakle, oko 300 miliona dinara je uloženo u izgradnju novih bunara, novih bušotina, a isto tako u izgradnju kanalizacione mreže od viših nivoa vlasti, ali isto tako u pojedinim projektima lokalna samouprava, to jest opština Bečej, učestvovala je od 20 do 30%. Dakle, to je jedan vrlo jasan pokazatelj koji govori o opredeljenosti lokalne samouprave i javnog preduzeća Vodokanal da u kontinuitetu ulažemo u poboljšanje vodosnabdevanja kontinuirano. Stabilno vodosnabdevanje jeste jedan od prioriteta svakako naše lokalne samouprave. Opština Bečej potpisala je i ugovor o sufinansiranju sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, kojim se predviđa izgradnja magistralnih vodova vodovodne mreže u Bačkom Petrovom selu, čime bi trebalo da bude regulisan pritisak vode. Vrednost ove investicije je oko 90 miliona dinara. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu izdvojit će oko 50 miliona dinara, a opština Bečej blizu 40 miliona dinara. Ovaj projekat je od izuzetnog značaja, pogotovo ako imamo u vidu da smo u prethodnom periodu odlučili se da idemo u rešavanje problematike pijaće vode u Bačkom Petrovom selu, gde znamo da je to višedecenijski problem. Tako smo u prethodnom periodu najpre izgradili centralni vodozahvat i to je bio projekat u vrednosti od oko 50 miliona dinara gde je bilo neophodno obezbediti ta sredstva. Urađen je centralni vodozahvat i on je izvan naselja i tom prilikom je urađen vod do naselja. E sada sa ovim projektom i sa ovim finansijskim sredstvima radimo magistralne vodove u dužini od oko 3 km, što će svakako doprineti i boljem snabdevanju, dakle i pritisku samom, ali isto tako i kvalitetu vode i u mikrobiološkom i u hemijskom smislu. Pogotovo imajući u vidu da su cevi stare i 40-ak i više godina, dakle, i zbog čestih havarija i porozije dolazi do slabije kvaliteta zapravo vode u Bačkom Petrovom selu. Javno preduzeće Vodokanal je podnelo zahtjev lokalnoj samoupravi za povećanje cena usluga, te će tako od 1. novembra domaćinstva na teritoriji opštine Bečej plaćati 20% više za pijaću vodu i usluge odvođenja i prečišćavanja otpadnih voda. Povećanje za institucije iznosi 15%, a za privredu 3%, tehnička voda biće skuplja za 20%, a fiksna naknada za 10%. S jedne strane moramo da pratimo predloge Svetske banke, znači da držimo ravnotežu između prihoda i rashoda u preduzeću, odnosno kako nam nalaže neki zakon i računovodstva da budemo likvidni, odnosno da nam je koeficijent likvidnosti iznad jedinice. Također smo se bavili analizom u okruženju sa svim opštinama, na primjer od Novog Bečeja do Zrenjanina, zatim od Ade preko Horgoša, Kanjiže, Subotice, Vrbasa, Vršca, Sombora i tako dalje. I dalje smo u proseku sa cenama vode i uslugama kanalizacije, negde čak i ispod proseka, iz razloga što mnogi od ovih opština nemaju fabriku vode, nego tehničku vodu smatraju kao da je proizvedena fabrici vode i prodaje po toj istoj ceni po kojoj mi. Također smo morali da vodimo računa o tekućim troškovima, o troškovima održavanja, operativnim troškovima, također o troškovima obnove postojeće mreže, jer mi kao
kao preduzeće koje se samo finansira nismo u stanju da sami isfinansiramo bilo kakvu obnovu postojećeg sistema vodosnabdevanja.